Marijana! Što je ovo ovde? Što je ovo ovde, Marijana? Marijana! Brat ti u tvoj krevet došao ovde da leži? A? Nikola! Nikola! Kaj si došao ti na sesar ti krevetot? A? Lele, što je ova, Marijana? Što je ova, Marijana? Cvetčinja? Cvetovi, cvetovi. Ajde da pejete, ajde. Ajde, Nikola, da piješ i ti. Ajde. Au, au. Drži ga. Napred ne ostavi rukaka. Kaj si ove cvetovite? Kaj si cvetovite? Kaj si cvetovite? Nikola! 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 Što si toliko ozbiljan, Nikola? Što si toliko ozbiljan za to? Što ti je? Marijana! Marijana! Kaj se cvetovite? Kaj se cvetovite? Lele. Ti zaspa, Nikola? Nikola? Koji zaspa? Ajde. Mnogo se uozbili? Lele. Ajde. On s'en fout.